بك يا شهر رمضان، هلا بك دوم نستنى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، دراغا باشو واجني سسر، السلام عليكم. الله بوصاني صلى الله عليه وسلم زاكليوه سيقووريكي والذي نفس محمد بيده، تاكو مي أنوغا učio ruci je Muhammedova duša. Zašto je se Allah poslani i sada Allahu resavom zakleo? Da li da potvrdi istinitost svoga govora? Ne, Allah poslani i Muhammed sada Allahu alaihi ve sellem uvijek je govorio istinu i nije govorio po svome nahođenju. Allah poslani i sada Allahu alaihi ve sellem sa svojom zakletom želi da ukaže na jednu vrlo važnu stvar koja je vezana za Mubarak mjesec Ramazan, za post i za same postače. Zadah iz usta postača je neprijatan i nije prihvatljiv kod ljudi. On dolazi kao rezultat nekonzumiranja hrane i pića, odnosno kao rezultat neispunjenosti utrobe sa hranom i pićem. A i sa druge strane, zadah iz usta postača je produkt pokornosti Allahu tabaraka ve ta'ala i posta i želje za obilnom nagradom koje Allah Dželešanu predvidio postačima. I zbog toga Allah azza ve dželle želi da ukaže čast postačima, pa učinio da je njihov zadah kod njega, Allah azza wa jalla, bolji od mirisa mošusa kod samih ljudi. Gdje se to dešava? Da na dunjaluku ili na ahiretu? Ispravnije mišljenje da je to na ahiretu, jer je došao u drugom hadisu da se to dešava na sudnjem danu. Kako se to dešava? Kako to da je zadah iz usta postača bolji kod Allaha Dželešanuhu od mirisa miska? Islamski učenjaci spomenuli su niz različitih tumačenja, a jedno od tih tumačenja je sljedeće. Ibadet post je između gospodara svih svjetova i njegovog roba. Niko od ljudi ne zna da li određena osoba posti ili ne posti, jer ona je u svakome trenutku u mogućnosti da prekine svoj post, a to niko ne zna. Pa Allah azza ve dželle želi da uzviši postače i želi da im ukaže čast kada se sve stvorenja iskupi na sudnjem danu. Pa kaže sam učenjanci, zadah postača na sudnjem danu biće bolji od mirisa miska, odnosno mošusa. Taj lijepi i ugodni miris će se osjećati iz usta samih postača i ljudi će znati da je ta kategorija bila na dunjaluku od postača. I zato je nama poruka da postimo iskreno radi Allaha tabaraka wa ta'ala i da budemo prepoznatljivi na sudnjem danu po mirisu našega zadaha koji će biti bolji od samoga miska, odnosno mošusa. Allah vam dao svako dobro. Assalamu alaikum.